Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je posle današnjih vazdušnih napada na Kijev i druge gradove u Ukrajini da njegova zemlja neće oprostiti Rusiji invaziju i bombardovanja. Niko vam neće oprostiti teror, niko na svetu vam to neće oprostiti. Ukrajina neće oprostiti, napisao je Zelenski na ruskom na društvenoj mreži Telegram. Nekoliko ukrajinskih gradova, uključujući Kijev, bilo je danas na meti ruskih napada. Jedna osoba je poginula, a oko 30 je povređeno. Agencija France Press javila je u Kijevu da je odjeknulo 11 eksplozija.